Balistička raketa srednjeg dometa testirana je 21. novembra i dobila naziv Orešnik Orah, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin u obraćanju naciji. Ruske oružane snage su izvele kombinovani napad na vojni objekat Ukrajine. Kao odgovor na napade raketama dugog dometa na Rusiju, napad je izveden balističkom raketom bez nuklearnog punjenja na Južmaš u Dnjepropetrovku. U ovoj ukrajinskoj fabrici se proizvodi, između ostalog, i raketna tehnika. Naši pripadnici raketnih snaga nazvali su je Orešnik, rekao je predsjednik. Po njegovim riječima, raketu ne mogu da presretnu savremeni PVO. On leti brzinom od 10 Mach 2,5, 3 km u sekundi. Danas ne postoje sredstva za suprotstavljanje najnovijem ruskom oružju, poručio je Putin. Kako je istakao predsjednik, Rusija će unapred ponuditi civilima u Ukrajini i građanima drugih prijateljskih država da napuste zone koje mogu biti mete napada. Naravno, u slučaju potrebe i kao uzvratna mera, kada budemo birali objekat koji ćemo gađati sistemima kao što je Orešnik na teritoriji Ukrajine, mi ćemo unapred ponuditi civilima, a također ćemo zamoliti građane prijateljskih država koje se tamo nalaze da napuste opasne zone. Uradit ćemo to iz humanitarnih razloga otvoreno, javno, bez straha od suprotstavljanja protivnika, rekao je Putin tokom svoje izjave. Objekti koji će biti uništeni tokom daljih testiranja najnovijih ruskih raketnih sistema bit će određeni zavisnosti od pretnji Rusiji, mete tokom daljih testiranja naših najnovijih raketnih sistema određivat će se na osnovu pretnji po bezbednost Ruske Federacije, zaključio je Putin.